Paklene vrućine meteorolozi najavljuju do 20. jula, ali osveženje koje sledi moglo bi da bude dramatičnije nego što se nadamo. Na društvenim mrežama deli se mapa Kopernikusa, koja prikazuje vremensku prognozu i delove Evrope kako gore do 19. jula. Svakodnevno padaju novi temperaturni rekordi. Brine me zona niskog pritiska na Atlantiku, napisuje Vladimir Nikolić iz udruženja Carbon 3, koji je podelio mapu. U nastavku je objasnio i zašto. Zimi obično mirno, bez vetra i vrlo hladno, ali leti kada naiđe na užarenu masu visokog pritiska, superćelijske oluje. Javljaju se jaki uspanski vetrovi, tropske kiše i moguć krupan grad, navodi Nikolić. Klimatolog Vladimir Đurđević objasnio je fenomen toplotne kupole, napomenjući da se obično ovi vreli periodi završavaju naglo. Republički hidrometeorološki zavod je najavio manji pad temperature u drugoj polovini sledeće nedelje od 17. jula i to prvo u severnim, zapadnim i centralnim predelima, ali će se, navodi, i dalje zadržati veoma toplo vreme. Ipak, meteorolozi ističu da je teško precizno prognozirati toliko unapred.